Čak 8 pozorišnih predstava donosi novembar u Staroj Pazovi. U srednjoškolsku Larry Thompson tragedija jedne mladosti koja je igrana u humanitarne svrhe i gostujuće iz Kovačice ne šetaje se gola. Polovinom mjeseca u najavi je 7. festival Pazovački pozorišni dani, a krajem mjeseca još jedna humanitarna predstava iz Indije, navodi se u kulturnom informatoru Centra za kulturu Stara Pazova. 5 predstava i to 13. novembra, Velika Plana dolazi sa predstavom Narod oće predstavu, 14. novembra Bogatić i predstava Crna kutija, 15. novembra Smederevo predstava Opšta bolnica, 16. novembra Petrovac na Mlavi i predstava Hasanaginica i 17. novembra Malo Crniće dolazi sa predstavom Iza Božih leđa. 28. još jedna pozorišna predstava, sad nam dolazi iz Indije, a to je pozorišna predstava, humanitarna pozorišna predstava u organizaciji Rotary kluba i Stare Pazove. Na filmsko platno u Staru Pazovu ponedeljkom i utorkom, a u Novu Pazovu sredom stižu najnoviji hitovi. 11. novembra, kada imamo priliku da vidimo hit film, domaći film Prva klasa Pun gaz, i to u 2 termina u 18:20 časova tog 11. Imat ćemo još filmove 18. i 19. u 18 časova Moja friki porodica, u 20 časova film Izolacija. I još jedan termin za film, to je 25. i 26. novembar, film u 18 časova Niko 3, treći deo, i u 20 časova opet hit film Gladiator drugi deo. U Novoj Pazovi 16. novembra je najavljena revija Guslara u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Guslara Branko Radičević, a sljedećeg vikenda na trgu u Staroj Pazovi po prvi put noćni bazar. U organizaciji Centra za kulturu, turističke organizacije Stara Pazova i opštine Stara Pazova, znači bazar koji će biti od 16 časova do večernjih časova, do 23 časa na trgu u Staroj Pazovi, gdje će se predstaviti i gastronomija i piće i razne rukotvorine, razni i naši, da kažem, lokalni proizvođači, ali i iz cele Vojvodine pa i Srbije. Srednjoškolka Marija Grbić će 12. novembra u holu pozorišta predstaviti svoj književni prvenac Kada bi zvezde pale sa neba, a krajem mjeseca na javnom času će se predstaviti učenici muzičke škole Teodor Toš Andrejević izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi, dok za posljednje novembarsko veče godišnji koncert priprema folklorni ansambl Dukat.